Kad si došao u Beograd? Juče. Dobro, i jesi igrao već ovde neke meče? Da. I šta je bilo? Dva sam pobedio, treće sam izgubio. Dobro. Jesi prošao grupu, kako to ide? Pa dobro. Hoćete da idete, ili ćete negde da idete? Samo kako više, u trgovski centar. Aha, u trgovinski, danas. Da.